Ti se vrnete? Dobro, to je dobro. A što za lama uspehuje, ne? Aj tamo. Lepo ovaj na vas. Dobro. Ej, leti u pičku. To trave, jak. I ovaj stam dotivne. Ajde zalomi na desno, vem, gdje. Tu ćeš. Dobro, super. Njegu ti puštili godine. Aj, dobro. I, gledaj kuda ti je. Gledaj kuda je zaokren. Ne znam kuda je. Vetar ga nosi. Ode isto kuda mu tamo, gledaj. Još dalje. Pri njime do trnje pušti. Dobro. Dobro, ti se nikamo ne. Važno da su tu. Aj tamo, aj. Ajde, draga. Juj, aj. Zvejno. Gledaj. Odlično, štuka.